Da li obrazovni program treba da bude podeljen po predmetima javnim debatovanjem šest srednjoškolaca iz dve grupe, polaznika Evropske škole debate iz Jagodine, Niša i Pirota, izjasnili su se sa za i protiv. Mi kao vlada zastupamo da se umjesto tradicionalnog obrazovanja, odnosno umjesto predmeta, uvede interdisciplinarno obrazovanje, koje će umjesto predmeta uvesti da učenici zamenu za predmet dobiju temu koju će istraživati. I ono što jeste bitno da ih ta tema interesuje. Znači, bitno da sami biraju teme iz koje oblasti će biti i šta više teme istražuju sa više naučnih strana, to je jako bitno. I to je u principu nešto što mi zastupamo i što borimo se da se to uvede umjesto tradicionalnog obrazovanja. Moj tim danas odbranjuje da škola treba da zadrži predmete. Ja neću govoriti da je kod nas idealno obrazovanje i to, ali ću govoriti da naš sistem je izrodio mnogi stručnjaki i da se i u mnogim drugim državama i dalje imamo nastavu po predmetima. Treba promeniti možda metode, konkretno šta će učenici učiti i to, ali da predmeti treba da ostanu zbog širine znanja koje treba da se pruži deci. Sada znam da bilo čiji govor može da se sagleda iz drugog ugla i bez obzira koliko neko zvuči ubedljivo, da uvek može da se nađe argumenti protiv ideje koje neko zastupi. Ovaj projekat organizuju Informativni centar Evropske unije, Evropska unija i Infokutak Niš i Debatna akademska mreža, otvorena komunikacija uz podršku delegacije Evropske unije. Cilj edukacije srednjoškolaca i studenata o Evropskoj uniji, procesu evropskih integracija i veštinama debatovanja. Ono što je stvarno kuriozitet jeste da mladi ljudi iznose argumente, vežbaju i kritičko promišljanje i da zapravo se nadmeću iznoseći svoje argumente i stavove i to je prava vrednost ove Evropske škole debate. Pirot je šesti grad u kojem je održana predfinalna javna debata. Mislim da je veoma važno da mladi ljudi upoznaju i procesu Evropskoj uniji i integracije koje slede, a naravno i da ih osnažimo da imaju ovako samouvereni nastup u javnom nastupu, u govoru. Sučeljavanje mišljenja, debata kroz konstruktivne stavove će ih pratiti tokom čitavog života. Ja bih preporučio i drugim mladim ljudima u Pirotu i u Srbiji da povedu računa o svom javnom nastupu, o kulturi govora, o pravilnosti govora. Evropsku školu debate, koja traje već 5 godina, do sada je pohađalo više od 300 srednjoškolaca i studenata iz više od 30 gradova Srbije.